Ekonomski razvoj je brz i dinamičan. GDP je na kraju 2017. iznosio nešto preko 4,3 milijarde eura, a GDP po stanovniku oko 7.000 eura. Realna stopa rasta crnogorske ekonomije u 2017. bila je 4,7%, dok je u prvom i drugom kvartalu 2018. 4,5 i 4,9% respektivno. Ovakav rast posljedica je značajnih investicija u infrastrukturu, ali i otvorenosti, monetarne stabilnosti, slobodnih tokova kapitala, niskih poreza i rastuće konkurentnosti crnogorske ekonomije. Prema izvještaju Svjetskog ekonomskog foruma o indeksu globalne konkurentnosti 2017. na 2018. godinu, Crna Gora je poboljšala svoju poziciju za 5 mjesta u odnosu na prethodni izvještaj i nalazi se na 77. mjestu od ukupno 137 zemalja koje su obuhvaćene ovom analizom. Također smo u posljednjem izvještaju agencije Moody's je potvrdila rating B1 za Crnu Goru uz izmjenu izgleda sa pozicije stabilan na poziciju pozitivan.